Ukrajinski predsjednik Vladimir Zelenski izjavio je danas da je operacija u Kurskoj oblasti Rusije apsolutno fair i da Ukrajina vraća rat tamo odakle je došao. Upravo sam se vratio iz naše Sumske oblasti sa granice, iz onih oblasti koje se graniče sa neprijateljem i gdje su naše jedinice izuzetno efikasne u odgovoru na invaziju Rusije. Slanjem rata tamo gdje ga je Rusija dovela u našu zemlju, šaljemo je kući. To je apsolutno pošteno, ali pored pravde, to je i veoma efikasno, rekao je Zelenski. On je naglasio da je za okončanje rata neophodno da se napravi što više problema ruskoj državi na njenoj teritoriji. Svi moramo da shvatimo da bismo proterali okupatora sa naše zemlje, moramo da stvaramo što više problema ruskoj državi na njenoj teritoriji. Ovo je herojski rad naših vojnika i ovaj herojski rad je sve precizniji, sve dalekosežniji i sve efikasniji, ocenio je Zelenski. On je zaključio da su sve operacije koje danas izvode odbrambene snage Ukrajine sistematski način zaštite Ukrajine u cilju okončanja rata pod uslovima nezavisne Ukrajine. Naše odbrambene operacije u Donjetskoj oblasti, Harkovskoj oblasti na jugu Ukrajine, naše oslobađanje od ruske crnomorske flote, naša operacija u Kurskoj oblasti su svakodnevni udari na ruske vojne objekte. Sve ovo je naš sistemski način zaštite Ukrajine, način da se ovaj rat okonča pod uslovima nezavisne Ukrajine. Siguran sam da ćemo ovaj put prebroditi, ma koliko težak bio, rekao je ukrajinski lider.